Ukupan broj gostiju u našoj prestonici u julu mesecu iznosio 84.070, od čega je stranih bilo 73.048, što je porast od 16%, navodi Slobodan Unković, zamenik direktora Turističke organizacije Beograda. Očekujemo neuporedivo veću zaradu nego prošle godine jer su u privredi primetili da su turisti daleko više trošili nego ranije godina. Trošili su u kafanama, ali i u trgovinama. Recimo, zabeležen je i porast broja vožnji otvorenim autobusima. Najbrojniji gosti Beograda u julu bili su iz regiona. Turske, povećanje od 32%, Bugarske 37% i Grčke, odakle ih je došlo 49% više. Pošto je promocija u regionu očigledno urodila plodom, Turistička organizacija Beograda nastavit će sa karavanom i ove jeseni. Pored Soluna, Skoplja i Tirane, brendirani beogradski double decker već narednog vikenda posjetit će Sarajevo, Istočno Sarajevo i Pale. Gostuju iz Bosne i Hercegovine više za 25%, dok su posetioci iz Republike Srpske tradicionalno najbrojniji u našoj prestonici. U cijeloj zemlji je zabeležen porast broja turista, jer je Srbiju do jula posjetilo 1,5 miliona ljudi. To je za 13% više nego prošle godine u istom periodu, a posebno je lepa vest da je bilo 56% domaćih gostiju, čiji je broj povećan za 14%. Naime, u posljednjih 7 godina to je prvi veliki povratak domaćih gostiju u srpskim turističkim centrima. Domaći turisti su po običaju birali Zlatibor, gde je ostvareno 346.941 noćenje, potom Kopaonik sa 293.785 noćenja i Vrnjačku banju 274.790 noćenja. Međutim, pravi pobednici ovogodišnjeg leta su Divčibare i Banja Koviljača, koji su zabeležili porast noćenja od 42%, odnosno 47%. I na planinama je mnogo turista, a pored tradicionalno popularnog Zlatibora i Kopaonik je bio pun. Zahvaljujući adrenalinskom sadržaju i manifestacijama, Kopaonik je imao rekordnu posetu. U toku samo jednog dana skijalište Srbija zabeležili su po nekoliko hiljada adrenalinskih vožnji. Istraživanje koje je sprovela Turistička organizacija Srbije pokazalo je da su domaći turisti izuzetno zadovoljni odmorom u svojoj zemlji. Više od 63% domaćih gostiju veruje da nema razloga za nezadovoljstvo, a samo po 3% turista se požalilo na cenu smeštaja, loše puteve, neuređenost, nečistoću, preveliku urbanizovanost, udaljenost turističkog centra i sl. Domaći turisti u proseku na odmor u Srbiji potroše oko 300 evra. Za troškove smeštaja izdvajaju 19.123 dinara, a za putovanje oko 3.533 dinara. Naši turisti na vanpansionsku potrošnju u proseku izdvoje oko 10.000 dinara.